Namjera organizatora diskusije bila je edukacija studenata o društvenim uzrocima i posljedicama koruptivnih aktivnosti, upoznavanje sa povredama etičkog kodeksa i međunarodnim i domaćim aktima koji tretiraju ovu oblast. Krajnji cilj svih aktivnosti koje provodi tim vlade Zeničko-Dobojskog kantona za borbu protiv korupcije, a do kojeg se prije svega dolazi podizanjem nivoa svijesti javnosti o korupciji, je uključivanje u ovom slučaju studenata u borbu protiv korupcije u obrazovanju. Univerzitet u Zenici i Zeničko-Dobojski kanton su dobar primjer putem ovoga, poslali svima, gdje u stvari pokazujemo, jasno dajemo do znanja da smo svjesni da korupcije ima, da smo svjesni da se s korupcijom treba boriti, otvoreno o tome pričamo, edukujemo se svi zajedno i radimo na tome da prestane da bude koruptivnih radnji u ovom dijelu društvenog organizovanja, ali naravno kao korijen svega i u ostalim. Smatramo ukoliko studenti znaju koji su to društveni uzroci, da tek tako mogu djelovati i na posljedice korupcije. Također, jedan od ciljeva današnjeg dana jeste uputiti studentima poruku da su represivne mjere značajne i da oni mogu uticati na smanjenje korupcije. Međutim, smatramo da je prevencija osnov suzbijanja korupcije, odnosno da je obrazovanje temelj svake borbe protiv korupcije. Tim za monitoring i koordinaciju operativnog plana i plana integriteta za borbu protiv korupcije na Univerzitetu u Zenici do sada je usvojio sve potrebne dokumente, od operativnog plana do plana za borbu protiv korupcije, čime je pokazao ozbiljnost rada na ovom polju. Detektovane su tri grupe subjekata sa kojima treba najviše raditi, a uspostavljen je i sistem koji podrazumijeva nadzor nad upisom i ocjenjivanjem studenata, nad javnim nabavkama, internim i eksternim revizijama, te izborom u zvanje nastavnika, kao i prijemom vanjskih saradnika. Mi smo tu od prije već nekoliko godina usvojili jedan pravilnik o izborima u zvanja koji je potpuno objektivan. Više nemate intervju kao jedan od kriterija za izbor nastavnika i njihovo napredovanje i to se pokazalo zaista velikim iskorakom našeg univerziteta. Ovo je primjer, evo i na upravi, odnosno onim svim pričama o reformi uprave, šta da urade, evo ovo je primjer dobre prakse našeg univerziteta, donesite potpuno objektivne kriterije i objektivna pravila, isključite intervju, isključite subjektivizam iz procesa i staćete u kraj korupcije, barem u tom segmentu. Borba protiv korupcije težak je i dugoročan proces, ali preventivnim djelovanjem, odnosno osvještavanjem javnosti o društvenim posljedicama koje uzrokuje korupcija, pa čak i pojedinac koji na bilo koji način pristane na koruptivne radnje, postižu se najefikasniji rezultati. Zaključak je sa ove diskusije.